بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Nastavljam govor po hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem o učenjacima, pokvarenjacima, o ulemi zla. Znači, puno sam već dokada Alhamdulillah spomenuo. Govorili smo, znači, kroz ajete kuranske, posebno ajete iz sure Al-A'raf i iz sure Džumu'a. Govoriti, inša Allah, posebno, jeli, o drugim ajetima koji uopšte govore o učenjacima, pokvarenjacima, kao što sam spominjao već, jeli, i izbacio, alhamdulillah, što sam pokupio od islamskih učenjaka, o opštim znakovima pokvarne uleme. To smo već spominjali. Jedan od tih znakova, jeli, oni što govore, da nema džihada danas. Znači, takvi su ljudi, munafici, jer je garantovan džihad. To su osobine pobjedonosne skupine, do sudnjeg dana garantova, znači džihad, do sudnjeg dana, Kur'anom, hadisom, Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i iđmaom ashaba radijallahu ta'ala anhum. Već smo, znači, spomenuli preko 30 nešto hadisa i onda, ko hoće da broji koliko je to hadisa, znači, spominjem hadis koji je potpuno isti, znači što se tiče teksta hadiskog, ali imaju razne ravije, pa to kod nas, mi kad gledamo, kad čitamo, to je kod nas jedan isti hadis, dok je kod učenjaka ili muhadisa, to oni računaju kao više hadisa, mada je tekst potpuno isti jer oni gledaju i lance. Znači, mi se ne bavimo tim, mi ne ispitivamo lance, ne ocjenjujemo hadisa, oni su već davno ocjenjeni, to je nauka koja je završena. To je već završeno, znači nema se više šta sada, neko poslije 1400. godina, 1432. hidžretska godina, ili otprilike 2011. po Isa alejhi selam, da se sad neko javlja i hoće da provjerava hadise. Hadisi su već provjereni i ovo navodim ono što su učenjaci rekli, naveli da je sahih. Ako su oni između sebe negdje jeli, razišli, to je vrlo mali broj hadisa, to se radi, Allah najbolje zna, manje od 1%, ma kakav nije 1%, da su se razišli. E, sada da nastavi dalje govor o, znači, učenjacima, pokvarenjacima, pa se spominje ovdje, kao što smo i prošli put spomenuli, da se prenosi od Ibn Abasa radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, većina munafika mog umeta su učači Kur'ana, znači kari. Hadis prenosi Imam Ahmed, jer to je jedan od hadisa. Također smo spomenuli hadis gdje kaže Ukve ibn Amir radijallahu anhu, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, najviše munafika u mome umetu će biti među karijama, učačima. Znači, ovaj hadis prenosi Ahmed i Taberani. Znači, vidimo lanac, drugi lanac, potpuno isti identičan hadis, pa eto, ko hoće da ga računa kao dva hadisa, može, ako hoće da kaže to je jedan isti, zato što mi isti tekst, i to isto može. Znači, to je samo razlikovanje kako čovjek jeli, broji, kako čovjek gleda na terminologiju. I također, treći hadis koji je identičnog teksta, a ima drugi lanac prenosilaca, od Abdullah ibn Amra radijallahu ta'ala anhuma, da kaže, čuo sam Muhammeda sallallahu alaihi sallam, da kaže, najviše munafika u mome umetu će biti među karijama. Ovaj hadis prenosi Taberani, a prenosi ga isto i Imam Ahmed. Znači, Imam Taberani, Imam Ahmed, rahimehumullahu ta'ala ajma'in. To su, znači, hadisi o učenjacima, pokvarenjacima koji smo prije spomenuli. Znači, ovo i, znači, već smo prešli preko 40 hadisa o učenjacima, pokvarenjacima. Ima dalje još jedan hadis od Abdullah ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu, da kaže, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nije bilo prije mene poslanika, a da nije imao pomagače i one koji su ga slijedili. Onda su ih naslijedile generacije koje su govorile ono što nisu radile i radile ono što im nije naređeno. Bilo ko da ih se, znači, kojim se bude protivio, koji se bude borio protiv njih, takav je mumin, znači takav je vjernik, isto tako onaj koji ih srcem bude prezirao i takav je vjernik, i onaj koji ih jezikom bude osporavao, poslije toga nema ni trunka imana. Znači, ovaj hadis je zabilježio ima Muslim. Znači, ima Muslim, ima više hadisa ili sličnih po ovome pitanju. Znači, hadis od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hadis zabilježi ima Muslim, nije bilo prije mene poslanika da nije imao pomagače. Znači, izuzetak su oni vjerovjesnici koji su spomenuti u drugim hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gdje nisu ima nikoga koji ih je li slijedio. To je jedan dio poslanika koji nisu imali nikoga
da ih je slijedio. Neki dođe na sudnji danu, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sa dva sedbenika, neki sa jednim, neko bez ijednog. Znači, ali ovo se govori o njim koji su imali pomagače, nije imao znači nikog od onih koji su ih slijedili, znači od onih koji su imali pomagače ili vjesnici, od kojih su imali znači pomagače, imali neke sledbenike, poslije njih bi od tih koji su imali sledbenike dolazile generacije koje su govorile ono što nisu radile i radile ono što im nije naređeno. Ko se bude znači borio protiv njih, takav je mu'min. Znači spominje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovome hadisu borbu. Znači da se bori protiv njih, takav je vjernik. Isto tako koji bude prezirao srcem i takav je vjernik, i onaj koji jezikom ih bude osporavao, takav je isto, znači vjernik, poslije toga nema ni trunke imana. Nema trunke imana, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovome hadisu, što je zabilježio imam Muslim. I vidimo ovdje znači kako je redoslijed zamijenjen, da se u hadisu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spominje kad neko vidi neko zlo, neku nepravdu, da promijeni rukom, da promijeni sa silom. To je broj jedan, to je prva najglavnija stvar. I to je čovjek najvećeg imana, zato što ima to u srcu, ima to znači i na jeziku, ima i u ruci, pa on rukom promijeni silu, to je najbolje. Onda dolazi čovjek ako ne može tako da onda jezikom promijeni, da upozori, da zaprijeti, da zaustavi ako može jeli, pričom, a onda dolazi onaj što mora da prezire srcem, pa poslije toga kaže nema imana, to je najslabiji iman, ili nema imana, znači ko vidi nepravdu pa mu ne smeta, ko vidi da se čini kufr, širk, ko vidi učenjaka, pokvarenjaka sa tagutom da ide, znači taka, i taj ne zavrzi ga u srcu, znači najmanje mrzno srca, da, u srcu mora da mrzi tako. I ako ga nije protekvirio, što bi svakako trebao da uradi, mora bar u srcu da mrzi to njegovo djelo, da mrzi to što je radio taj. Znači nema nikakvog imana ako mu ne smeta čini učenja kufr, širk, kaže on je dao dobru fetvu tamo, kaže da je nikab vađib, da je brada vađib. Najvažnije stvar u vjeri od nikaba i od brade. Jel? Prema tome to je tako. Znači da se protekvili neki učenjak, pokvarnjak, dovoljno je samo tri stvari da taj učini. Tri stvari po hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad to govori, znači on spominje u tome, on spominje znači za dokaz kuranske ajete. Pa sada da spomenem jeli, još hadis po tome pitanju. Znači prenosi se od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala, znači vi koji imate kući, koji čitate, slušate ovo, čitate, znači, i braće i sestre, znači oni koji su već protekvirili taguta, znači nemaju problema da protekvire onoga koji ne sudi prema onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. To je ono što se spominje kod Ibn Kajima, radijal, jeli, rahimahullah, i što se spominje kod Muhammad ibn Abdul Wahhaba, znači Abdul Wahhab uzeo je knjigu od Ibn Taymi, njegovog učenika Ibn Kajima prvenstveno, i onda čitava knjiga njegova, je sve znači uzeto, prepisano, nije on to znači samo pokrao, on je to objašnjavao, jeli, on navodi od koga je uzeo i sve i fetve, ali znači njegova akida je ono na čemu su bili ti islamski učenjaci Ibn Kajim i Ibn Taymije, što su i bili najbolji i najučeniji ljudi u zadnjih 1000 godina. Allah najbolje zna. Znači ne uzdiže nikoga iznad šerijata, jeli, iznad onoga što Allah subhanahu wa ta'ala je odredio, znači ne hvali nikoga, ali ono što smo čitali, što smo našli, što smo vidjeli, vidimo da u zadnjih 1000 godina to su bili najbolji, najučeniji ljudi, a pogotovo što nas se sviđa što su bili iskreni, što su govorili istinu, što su zatvarani, Allaha radi, što su stali na branik vjere i znači tijelo, fizički borili se i jezikom i pisajući i tako dalje. Ne zna, i njih je isto ulema tagutska napadala za vrijeme čitavog života, ili Ibn Kajima, Ibn Tajmi bili su zajedno u jednom zatvoru. Znači njih je tagutska ulema isto napadali, isto kod ovih taguta vladara i govorili ovako i neko lagali na nas, na njih kao što danas lažu na nas. Znači ko protekviri taguta, odmah tagutska ulema dođe i protekviri tebe, nazovu meni i tebe havariđom. Znači ovo se posebno odnosi na braću i na sestre koji su protekvirili taguta. Pa poslušajte šta kaže. Kaže znači Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Prvi nedostatak koji se pojavio među Israelićanima, znači Benu Israil, kaže je taj što bi jedan od njih susreo drugog pa mu rekao boj se Allaha i ostavi to što radiš jer je to haram. Zatim bi sutra danas sreo istog čovjeka u istom stanju, znači sretne istog čovjeka da radi haram, da čini haram i toga ne bi spriječio da on s njim jede, pije i sjedi. Pazite, samo se tri stvari spominju, da jede, da pije i da sjedi. Pošto su tako postupili, Allah Đelešanu i njihova srca sastavio, kažu učenjaci, to znači činio im isti. Znači njegovo grešno srce je grešno kao i grešno srce ovoga, jer ovaj sjedi dok se čini haram, njemu ne smeta, oni su potpuno isti tu grijehu. A šta reći ako je grijev kufr i širk,
Šta riječ ako je grijeh otpadništvo, ako je grijeh znači borba protiv islama, borba protiv muslimana, kao što tagut radi. Po samoj definiciji tagut je kafir, tagut je nevjernik. A učenjak znači